Ovaj slučaj iz Ivanjice prati Natalija Lučić. Natalija, kako je okončano ovo ročište? Evo, Marina, danas je ročište završeno tako što je saslušan i glavni osumnjičeni, a to je Radoš Milovanović, direktor firme. Nakon toga advokat porodice poginulog radnika je rekao da se tokom celog dana sve vreme tog saslušanja obesmišljavao na neki način ovaj postupak. Činjenice su dovođene u pitanje, dovođeno je u pitanje izveštaj lekara, traže se ponovo neka veštačenja. Takođe, advokati rukovodilaca ove firme su izneli kako se vrši medijski linč, javni linč njihovih klijenata, kako se oni u javnosti već unapred proglašavaju krivima. Čak je jedan advokat i okrivio porodicu poginulog momka da vrše neku vrstu fašističkog čina protiv njegovog klijenta. Dakle, svakako će se saslušanje nastaviti, s obzirom da je ostalo još dvojica osumnjičenih da se sasluša i to će se nastaviti negde sredinom decembra. A danas je sud izrekao jednu presudu, a to je po privatnoj tužbi. Dakle, direktor firme Milan Blagojević je tužio oca poginulog radnika po privatnoj tužbi za klevetu nakon što je otac iznosio u javnosti činjenice, detalje i bilo šta god je govorio u medijima i u javnosti o tome. Dakle, bilo je predmet te privatne tužbe i sud je odlučio da otac Milovan Milivojević nije kriv u ovom slučaju. Hvala puno. Iz Ivanjice se javila Natalija Lučić.